dan, dragi učenici. Danas ćemo u okviru modula Osnovi prava, ishoda, identifikuje elemente pravnog poretka i pravnog sistema, obrađivati pravni sistem i pravni poredak. Ovo se odnosi na odjeljenja prvog razreda, prvo 8, prvo 9 i prvo 10, sedma radna nedjelja i predmetni nastavnik Zlatana Bakić. Pojam pravnog poretka. Ne postoji neko opšte pravo koje bi važilo za sve države, već postoji niz pojedinačnih prava svake države koje stvaraju njeni organi. Tačnije, koliko ima država, toliko ima prava, odnosno pravnih poredaka. Kako svaka država ima svoj pravni poredak, to se pod pravnim poretkom podrazumijeva konkretno pravo, kao skup pravnih normi i pravnih akata u jednoj državi, s tim što se tu uključuje ponašanje ljudi u skladu sa pravnim poretkom. Pravni poredak je dio društvenog poretka. Društveni poredak čine 8 pravnih odnosa i drugi društveni odnosi kao što su ekonomski odnosi, ekonomski poredak i drugi. Pravnim normama u jednom društvu regulišu se odnosi koji čine društveni poredak. Pravni poredak se može odrediti kao društveni poredak regulisan pravnom normom. Nisu svi odnosi uređeni samo pravnim normama, već i drugim običajnim, moralnim i drugim. Pravne norme imaju smisao postojanja ako se primjenjuju i ostvaruju kao pravila ponašanja u društvu. To znači da su pravne norme povezane sa ljudskim ponašanjem, to jest sa svim onim radnjama koje čovjek čini ili ne čini, pri čemu su ljudi dužni da postupaju saglasno tim pravnim normama. Elementi pravnog poretka. Pravni poredak čine 3 elementa. Pravne norme kao obavezna pravila ponašanja i pravni akti u kojima su sadržane pravne norme. Ponašanje ljudi, to jest izvršavanje zapovijesti datih u dispozicijama pravnih normi, to su radnje kojima pravni subjekti ostvaruju pravne norme. Postupanje u skladu sa tim pravnim normama, to jest zakonitost. Na primjer, ako je u pravnom aktu sadržana norma koja glasi: svako je dužan da plaća porez, doprinose i druge dažbine utvrđene zakonom. To je pravna norma. Istina, ovdje nema sankcije, jer je ona data odvojeno u zakonu o porezima. Samo plaćanje poreza i drugih dažbina je određeno ponašanje ljudi. Međutim, ti porezi i druge dažbine moraju biti utvrđeni u skladu sa pravnim normama. U ovom slučaju sa propisima o porezima. Pravni poredak inače čini mnoštvo pravnih normi, donijetih u velikom broju pravnih akata. Pojam pravnog sistema. Pravni sistem može se definisati kao skup pravnih normi jedne države. Pravni sistem jedne države predstavlja logički sređenu i neprotivrječnu cjelinu mnogobrojnih normi koje sve zavise jedna od druge. Jedan isti društveni odnos po pravilu se ne utvrđuje samo u jednom opštem pravnom aktu, propisu, već u više pravnih akata. Ti akti se najčešće ne donose istovremeno, a isto tako i ne donosi ih isti organ, na primjer zakonodavni organ, jer ima odnosa koji su ovlašćeni da uređuju i drugi organ, na primjer izvršni, upravni i drugi. Da bi se taj složeni sistem mogao proučavati i dobro razumjeti, potrebno je da on bude podvrgnut sistematizaciji. Elementi pravnog sistema. Pravne norme su, s obzirom na društvene odnose koje regulišu, povezane u veće ili manje cjeline ili dijelove u okviru pravnog sistema. To su pravna ustanova, pravna grana i pravna oblast. Pravna ustanova. Pravna ustanova, odnosno institut, najmanji je dio pravnog sistema. Pravna ustanova podrazumijeva skup pravnih normi koje regulišu jedan društveni odnos
ili njegov manji dio. Ugovor je pravna ustanova, ali pravna ustanova reguliše i manji dio, kao što je ugovor o zakupu, ugovor o zajmu i drugo. Pravne ustanove mogu se podijeliti prema različitim kriterijumima, ali osnovni kriterijum je sadržina društvenih odnosa. Postoje pravne ustanove u oblasti porodičnog prava, kao što su brak, porodica, zatim imovinskog prava, kao što su svojina, državina i sl. Pravna grana. Pravna grana je širi pojam od pravne ustanove. Pravne grane se određuju prema vrstama društvenih odnosa koje se pojedinačnim vrstama pravnih normi uređuju. Više pravnih instituta iz jedne pravne oblasti čine pravnu granu, na primjer pravni instituti iz oblasti rada, radnih odnosa i socijalnog osiguranja radnika čine pravnu granu radnog prava. Pravna grana se može definisati i kao skup pravnih normi koje regulišu istu vrstu društvenih odnosa. Tako su, na primjer, pravne ustanove, brak, porodica, usvojenje, starateljstvo i porodičnog prava kao grane prava. U najvećem broju pravnih sistema postoje pravne grane kao što su ustavno pravo, krivično pravo, imovinsko pravo i druga. Sadržinu tih pravnih grana čine pravne ustanove ili instituti. Pravna oblast. Pravna oblast je najširi dio ili element pravnog sistema. Pravna oblast obuhvata veći broj pravnih grana koje regulišu iste oblasti društvenih odnosa. Pravna oblast se može definisati i kao skup pravnih normi kojima se regulišu veće oblasti istih društvenih odnosa. Skup svih pravnih instituta svrstanih u pravne grane i pravne oblasti jedne države čini pravni sistem jedne države. Savremena država se stara da stvori što potpuniji i što povezaniji pravni sistem u jednu skladnu cjelinu. U takvoj kompletnoj i skladnoj cjelini svaki njen dio, pravna norma, pravni institut, pravna grana i pravna oblast ima svoje mjesto. Država se također stara da ostvaruje pravni poredak u skladu sa društvenim odnosima, utvrđivanjem tih odnosa i izvršavanjem propisa. Zaključak. Sistem prava je skup svih opštih pravnih normi koje čine jedinstvenu cjelinu. Proučavanje pravnog sistema je veoma značajno za pravni poredak. Pravna ustanova kao najmanji dio pravnog sistema obuhvata skup pravnih normi koje regulišu jedan društveni odnos ili njegov manji dio. Pravna grana obuhvata skup više pravnih ustanova koje regulišu istu vrstu društvenih odnosa. Pravna oblast obuhvata veći broj pravnih grana koje regulišu iste oblasti društvenih odnosa. Dragi učenici, za domaći zadatak imate sljedeće. Navedi 8 pravnih instituta ili više i njihov manji dio, kao i pravne grane u kojima su sadržani ti instituti ili ustanove. Domaći zadatak uradite do subote i pošaljite na moj mail zlata.bakic123@gmail.com. Pozdrav!